prvenstvo kola omladinske lige Srbije između Pirotskog Radničkog i Beogradskog Partizana. Ekipe predložene sudijskom trojkom izlaze na teren, ja ću voditi Denis Milović iz Zaječara, njegovi koji su ističu Mila Vašić i Stefan Lenić, a koji iz Zaječara kraj dalje Fudbalskog saveza Miodrag Panić. Gosti iz Beograda na ovom susretu igraju u sastavu sa brojem 1 Stefan Vasić, broj 2 Uroš Stepavac, broj 3 Nikola Vukajlović, broj 4 Nemanja Stradimirović, 5 kapitan Dima Nemanja Mladenović, 6 Aleksandar Mršević, 7 Aleksa Vukromanović, 8 Miloš Anđelković, 9 Mladen Sarajevin, 10 Stepan Lukić i 11 Balša Peličić. Trener ekipe je Ilija Zvanišić. Na klupi za rezervi su Đorđe Nikolić, Aleksa Manović, Dejan Galić, Nikola Milošević, Jovan Krstić, Filip Jović i Nikola Banjac. Domaćin na golu Vojislav Ilić, sa brojem 2 Marko Davidović, broj 3 Božidar Marčić, 4 Nikola Boško, 5 kapitan Jovan Nikolić, 6 Nikola Vajković, 7 Nevan Marčić, 8 Daniel Selimović, 9 Uroš Đurić, 10 Stefan Dobrović i 11 Lazar Manić. Na klupi za rezervne igrače su Slobodan Pejčić, Marko Šimić, Miloš Pešić, Dušan Marčić, Marko Manić, Andreja Postolović i Tomislav Aleksić. Trener ekipe Slobodan Đošević. Thank you.